informatika smotra recitatora dana biblioteke. Izdavačka djelatnost vaša segment rada biblioteke stigla 13 rukopisa na našu adresu. U zavisnosti od financija vidjet ćemo koje će biti objavljeni. Jedan od prioriteta je nastavak digitalizacije i dovođenje zavičene digitalne kolekcije. U narednom periodu fokusirat ćemo se na periodiku i formiranje audio knjiga u saradnji sa radiom i izložbene postavke. Osim postavljući, bit će i tradicionalne izložbe. Naredne godine je planirana 10. jubilarna majska izložba umetnika Piroćanaca, kada ćemo okupiti ne samo one slikanje koje živi rade ovdje u gradu, nego i van Pirota. To je jedna od centralnih izložbi i za toga imamo i saradnju sa Narodnim pozorištem, kada će biti izložba Hostina, sa Muzejem Porišelja, također tematska izložba. Dakle, se radi sa svim institucijama kulture, što se biti da se tiče, dakle, vodu nekakve emocije. Ja vam očekujem da vidite novi članov u što našo pokojno sambal. Također, do kraja godine planiramo više koncerta koje će održati Forum i Folklor. Naravno, učestvovat ćemo i kada su druge neke organizacije u pitanju. Februara meseca nas očekuje sajam knjige i grafike, 25. jubilarni po redu. Već smo raspisali konkurs za kratku priču, čija će zbornik biti objavljen na samom sezonu knjige i grafike. Tokom leta, naravno pirotsko leto, očekuje nas više dečijih predstava, više kućnih predstava. Namera nam je da zadržimo dinamiku jedne predstave mesečno. To je ujedno jedan od zadataka zajednice profesionalnih pozorišta Srbije, čiji smo člani. Zatim nastavak međunarodne saradnje sa našim kolegama iz Republike Bugarske i Severne Makedonije. Učešće na festivalima i manifestacijama u gradu. Kao i svake godine, naravno, učestvovat ćemo u svim kulturnim zbivanjima u našoj sredini, da li je to Pirotsko kulturno leto, Svečana akademija, organizovani proslave povodom dana. Godinu, finansijski plan i troškovi su stavljeni sa preporukama odeljenja za finansija. Osnovna zelatnost muzeja će biti, kao i do sada, i kulturni obrad i zaštita kulturnih dobara, planiramo izdavačku djelatnost, izložbenu djelatnost, istraživačku djelatnost na terenu. Vidjet ćemo oko Kalaja i planirali deo sredstava za početak rada prvije Kalaja u drugom obliku. To je poželjeno dodano od skupinjenja Pirota u Drugom svjetskom ratu, tako da za tu priliku ćemo imati jedan veliki naučni skup u septembru mesecu, monografiju, odnosno knjigu Pirot u Drugom svjetskom ratu, drugi deo i fotodokumentarnu izložbu, tako da ćemo sa te tri aktivnosti se potruditi da na adekvatan način očuvamo kulturu sećanja koja se tiče. Ukupno planirana sredstva iznose za 2024. godinu 265.680.000 dinara. Od toga iz budžeta grada preko 254.970.000 dinara, dok iz republičkog budžeta planirano su sredstva u vrednosti od 10.740.000 dinara. Da napomenem samo što se iznose iz budžeta grada tiče, da je negdje 23% veći u odnosu na prethodnu 23. godinu. Ako vršimo neku analizu po stavkama, osim za zarade zaposlenih i planirano povećanje zarade, dakle za 10%. Situacija u našoj režiji organizaciji, dolazimo sa pirotske preglede, krajem festival Ćirilice Čkavalja i ostale manifestacije koje su u planu, nastupi na preko 20 interesanti u zemlji i regionu, rad Nijskog doma Dojnici, nastavljeni projekat sa Ministarstvom turizma i turističkom organizacijom Srbije, imamo spremne projekte za realizaciju, to je uređenje mislim sa sazanom, zato ćemo projekat od Ministarstva turizma i da nastavimo pregovore sa EPS-om oko uređenja bivšeg upališnog kompleksa za komercijalni ribnjak. Nama je mali posljed da održavamo ogromne, velike objekte i puni veliki broj objekta. Trenutno danas u jednom danu radimo na zatvorenom bazenu, očistili smo generalno, sad smo ga napunili s vodom 3. januara, ponovo krećemo klizalište, formiramo skilište, imamo veliki kvar gore. Samo da vam kažem, nas kače svi zakoni, zakon o skilištu, imamo inspektore iz okruga koji svako godin dolazi. Klizalište velike, kažem, i tu rizični su sve otprilike
naše delatnosti. Smanjenje korisnika, ipak smo planirali i naredne su godine 600, jer pa ćemo za kasnije vidjeti, možda bude i smanjenje. Što se tiče porodičnih paketa hrane i higijene, oni su planirani za samačka staračka domaćinstva u iznosu od 180 paketa. I što se tiče centra za, za starije, on radi i dalje sa posećenošću u proseku oko 25 iz gradskog budžeta. I ono što je planirano za narednu godinu, znači iznos za jednokratne novčane pomoći u 8.600.000, stambene potrebe korisnika 500.000 i sredstva za finansiranje redovne delatnosti centra 10.000.000. Znači mi smo planirali u narednom periodu, s obzirom znači, na osnovu svih ovih naših pokazatelja izveštaja koje smo uradili i ove analize situacije, da je potrebno osnivanje centra za pomoć i podršku porodici i to je negde planirano kao projekat, podizanje svesti u lokalnoj zajednici i razvijanje usluga podrške starim licima na teritoriji grada Pirota.